Hvala alihi i sahbi ajmej. U ime Allaha, svemilosnog milostivog, zahvala Allahu, gospodaru svih svjetova, blagodati i mir Allahovom poslaniku Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. U prijevodu ajeta kaže Allah uzvišeni pozivajući: o vjernici, Allaha se bojite i budite sa onima koji su... Ovo je treća godina kako inicijativa Iskorak organizuje okupljanje na šehidskom mezarju Kovači povodom dana Armije Republike Bosne i Hercegovine 15. aprila ili uoči kao što je danas, sa osnovnom porukom, nijetom da odamo počast šehidima koji ovdje leže, koji su dali svoj život za državu Bosnu i Hercegovinu, naravno prije svega islam i narod, drugim šehidima koji su na drugim mezarima širom Bosne i Hercegovine, te palim borcima drugih konfesija koji su dali život za državu Bosne i Hercegovine. Da zanijetimo, budemo odlučni, potvrdimo to da ćemo ići, da smo spremni ići njihovim putem, inša Allah, u odbrani i borbi za vjeru, narod i državu. Braćo, mi smo Bošnjaci, muslimani, potomci naših predaka, dobrih Bošnjana, koji su 1000 godina unazad borili se na ovim prostorima za vjeru, narod i državu. Prije dolaska Turaka sa šarijatom Muhammedovim sallallahu alejhi ve sellem, bili su na šarijatu Isa alejhi selam, bili su muvehidi, monoteisti, ispoljavali vjeru jednog Boga. Zbog toga su napadani stoljećima od strane Vatikana, od strane Ugara, a sa odlaskom Turaka sa ovih prostora od strane Austro-Ugarske, to je još bliža historija, i ta borba se nije zaustavila. Nama je predat taj emanet, a mi taj emanet našoj djeci trebamo predati u borbi za vjeru, narod i državu do kijametskog dana na ovim prostorima. S tim u vezi želim poručiti da shvatimo da naša uloga kao naroda Bošnjaka na ovim prostorima nije da bi uživali, osim onoga što Allah kaže: Rabbena atina fi dunja hasanatan wa fil ahireti hasanatan, gospodaru daj nam svako dobro na ovom svijetu i svako dobro na ahiretu. Ali nije naša uloga da kopiramo Nijemce, Šveđane, Saudice, Kuvajčane i tako dalje.
Mi Bošnjaci smo graničari, dobro to upamtite. Mi čuvamo zapadnu granicu islama. Graničar ako zaspu, sve će pasti ispod njih. I mi ne smijemo zaspati. Ako zaspijemo i kad god smo zaspali, nema nas, sužavaju nas. Jeste Bosna i Hercegovina i laktašima, jeste Bosna i Hercegovina u širokom brijegu, ali Bosna i Hercegovina je tamo gdje je naša čizma došla i stala. Poruču vam stoga nekoliko kuranskih ajeta koji trebaju pomoći na ovom putu. Uzvišeni gospodar, pazite, obećao je, a on iskreno i najiskrenije govori, da će njegova pomoć doći muminima, iskrenim vjernicima. Naše je da budemo iskreni vjernici. Allah nas nikad neće ostaviti. U suratu Al-Bekare, stedu billa, Allahu valiju ladhina amenu. Allah je veli, zaštitnik, staratelj vjernika. Juhriđuhu min al-zulumati ilan nur. Izvodi ih iz tmina na svjetlo. Tmine su svi kufrovi, svi zablude, sve stramputice, svjetlo je islam. Suratu Al-Imran, stedu billa, وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا. Nemojte se žalostiti, nemojte tugovati. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ. Vi ste gornji, vi ste pobjednici, ali sa jednim šartom, sa jednim uslovom, kaže Allah, stedu billa, إِنْ كُنْتُمُ مُؤْمِنِينَ. Ako budete vjernici. Znači, nema straha, nema žalosti, nema tugovanja. Vi ste pobjednici ako budete mumini, ako budete vjernici. Znači, ni u prvom ajetu, ni u ovom drugom, Allah nije rekao ako budete muslimani i da će muslimane pomoći. Muslimani su oni koji posvjedoče jezikom, srcem, djelom pokazuju. Ako iskreno posvjedoče, njihovo djelo će ih dovesti da budu mumini. Ali mumine će Allah sigurno pomoći. To potvrđio još jednom ajetu, surat An-Nisa, stedu billa, وَلَيْ يَجْعَلَ اللَّهُ لِلْكَافِرِينَ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ سَبِيلًا. Allah neće dati nevjernicima, kafirima, oni koji pokrivaju istinu islama, oni koji negiraju la ilaha illallah, neće im dati puta da budu nad muminima. Neće nevjernik, čafir biti nad muminom. To se Allah Đelešanu zarekao, a on istinu govori. Završavat ću. Poruka našim dušmanima, jer mi se od danas okupljamo opet u vaktu kada ovaj okupirani dio teritorije Republike Bosne i Hercegovine, koji zove Republika Srpska, nastoji se odvojiti od Bosne i Hercegovine, kada se ponovo projekat Herceg Bosne oživljava, poruka je: ne zveckajte oružjem kad su ljudi opredjeljeni da žive u miru. Ljudi su još uvijek opredjeljeni da žive u miru. I Bošnjaci, i Srbi, Hrvati. Opredjeljeni da žive u miru. Vještački im se napumpava pritisak, stres se nabija. Ali, ako se digne oružje, onda više nema priče o miru. Mir je poenta islama, poenta svakog normalnog čovjeka. Ali mir i sloboda nisu isto. Mi imamo mir. Da li imamo slobodu? To Allah najbolje zna. Da li ima slobodu onaj Bošnjak musliman u Bileći kad mu onaj prijeti? Da li ima slobodu onaj Azrin i otakvi u Prijedoru kad mu onaj prijeti, kad ga ponižava, maltretira i tako dalje i tako dalje? Poručujemo sada jednu našu dovu, dovu iskoraka, i onda idemo dalje. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajmin. Allahu, gospodaru naš, podari nam iskrenost, učini nas od iskrenih i pošalji nam iskreni. Učini iskorak stjecištem i okupljalištem tvojih iskrenih robova. Amin. Pomozi nam u stvarivanju naših ciljeva. Naš najveći cilj, gospodaru, jeste da se ti na ovoj zemlji i ovoj zemlji obožavaš do kijametskog dana. Gospodaru, učini nas sebebom očuvanja islama na ovim prostorima do kijametskog dana. Naroda Bošnjaka koji su uvijek baštinili islam i države Bosne i Hercegovine, koji će se nesmetano tebi ispovjedati vjera, slušati je zani, padati na seđdu. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina min ladunke rahme wa hayyi lana min amrina rashada wa afrigh alayna sabran wa thabbit aqdamana wa ansurna ala alqawmi alkafirin wa ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana
vansurna ala al-qawmi al-kafirin. Amin ya rabbal alamin. Lillahi ta'ala al-fatih. Ja šta puno reći, blago reći. Uzeo je pušku prije meni. Nisam ni znao da je uzeo pušku. Dobrovoljac. 18 godina. 18 godina i 3 mjeseca imao kad je preselio, kad ga je snajper našao u Mudžarićevom napadu na kasarnu. To je to, iza njega je ostala žena, trudna. U oktobru se porodila, a on u maju poginuo. Tako da, nemam ja tu šta plaho govoriti, mislim, ja sam tu prošli put govorio. Uglavnom, šta je tu bitno? Bitno je da mlad insan je bio svjestan da treba uzeti pušku da brani ono gdje je, šta je. Nisam ga ja nagovarao, dakle, to je njegovo bilo. To je njegovo bilo, bio je svjestan da nema kud nego valja pušku i branci. I ja kao otac nadam se inšallah da će ga Allah Đelešanu upisati u šehide. I to mi bila najveća želja. Kao i za sve ove ovdje što vidim. Ja se mislim, iskreno nadam da su svi šehidi, to je dobro za nas. To je bilo za svi u nas dobro. A Allah jedini zna ko je od ovih svi šehida, to koga će on sebi uzeti. Ne bi ja puno Julio, mislim da je to, nemam ja tu šta plaho. To bi bilo, ja ne znam, to ste sigurno x puta do sad čuli. Inače, svaka posjeta Mezaristanu treba nešto u nama da pokrene, da se sjetimo, da se prisjetimo. Šta bi mi sad njemu rekli? Šta mu možemo reći? Tvoja žena tu, jel ti kuća tu? Ko sad to koristi, ko ovo, ko... Znači, ja še sve prolazno ode. A šta bi on nama mogao reći? Opskrba, brać. Skrbite se maksimalno. Nas čeka sviju. Daj Bože, na ovaj način, ali eto. Čeka nas svakako. Na tome opskrbu. Ništa drugo. Dobri dijela, jasno. Dobri dijela. Eto, će zakalno, hajde. Opstati na ovim prostorima sa našom vjerom, kao narod Bošnjaci, državom Bosnom i Hercegovinom. Mi osim Allaha nemamo nikoga, ja to ponavljam stalno. Do sad smo opstali zahvaljujući našem gospodaru. A da bi opstali i njegovu pomoć dobili,
moramo biti u jakoj vezi, korespondenciji, odnosu, odnosno i ibadetu sa našim gospodarom. Koliko naš ibadet bude kako treba, koliko se budemo ustručavali i čuvali od harama, masijeta, nepokornosti, griješenja, poroka, toliko će Allahova pomoć doći. Ova bosanska zemlja natopljena je krvju šehida, kostima nedužnih. I ta krv, ako Bog da je garant, iako smo mi stalno u stresu, iako uvijek neki Cvjetković Maček, neki Boban Karadžić, neki Dodik Čović igraju oko našeg Jorgana, koliko ćemo opstati zavisi znači od nas, ne od njih, od našeg odnosa prema našem gospodaru. Imamo mi neke ljudske saveznike, bit će i, ali samo naš odnos prema Allahu, gospodaru našim će nas sačuvati na ovim prostorima, ako Bog da od kijametskog dana da se ezani uče i slušaju, nemajući ništa protiv crkvenih zvona, koja je standard i tradicija ovdje i normalan život i suživot vijekoma na ovim prostorima, slijedeći Allahovog poslanika Muhammed alejhi selam, voleći njegove ashabe, njegov ehl, njegovu porodicu, naravno učijeći Kur'an, inša Allah, kijametskog dana. Amin ya rabbal alamin. Lillahi ta'ala al-Fatih. Učitelja se danas vještački serviraju raznorazne podjele putem politike, putem raznoraznih udruženja, putem i sad nažalost i tih vjerskih, mesepskih razilaženja i svačega, nečega. Ja sam iskorak znači vidio jednu snagu koja okuplja i taj mu'minski, znači vjernički korpus i patriotski, znači koji gleda da okupi, da to stavi sve znači pod jedan krov. Jer svjedoci smo mi danas imamo tu, što se tiče politike stranaka, imamo, kod nas ima više nego Kineza. I nažalost, svjedoci smo da naša politika ne radi onako kako treba. Znači mi maltene smo u većini gradova tu svedeni, imamo manje prava nego neka nacionalna manjina u nekoj drugoj državi. Kako doziš ti se? Iz krajine, Cazin. Nije ti bilo vas teško doći? Nije bilo, zato znači došli smo tu da pokažemo znači da je Bosna, pošto ima braće iz cijele Bosne, da pokažemo da je Bosna i u Cazinu, i u Kladušu, i u Bihaću, a između ostalog i u Bijeljini, i Zvorniku, i u Višegradu. Znači, naša je Bosna od krajine pa do Sandara. Iskorak je jedna do sad neviđena inicijativa na ovim prostorima koja pokušava ujediniti patriotske i vjerske naše mase i narod. Iskorak vidim kao u nekom budućem vremenu možda i političku partiju koja će pokrenuti da se stanje i Bošnjaci konačno ujedini. Da se raziđu od podjela političkih, kako vjerskih, kako onaj, svi drugi. Pa sami ste rekli, iz Zvornika sam, a živim u Beču. Iz tog razloga, zato što sam već do sada radio sa profesorom Sanjinom Musom, imao sam priliku upoznati njega, njegove cilje, njegove ideje. Upoznati ga kao insana i kao daju, naravno objeručke sam prihvatio ovu ideju. Iskorak između more velikog broja raznih organizacija je jedino udruženje koje pruža, odnosno povezuje ideju države i vjere i nacije. Jednostavno ideja, sama ideja i poenta toga da pokušamo da Bošnjake povežemo pod jedan krov uz jednu ideju, svidjela mi se. Bošnjaci su se priključili u iskoraku da aktiviramo, kad se u svemu napredujemo, da napredujemo i prema iskoraku. I tek je osnovano, dole aktiviralo se, tek su začeći, pa vidjet ćemo kako će u budućnosti napredovati. Što se tiče iskorak je jedna od najboljih ideja. Pogledajući sa šejhom Musom Salinom kroz gradove razne bosansko-hercegovačke, uvidio sam da su ljudi željni ovoga. Znači, prvenstveno njihove duše su željne jednostavno da se raskomote, da se komotno hode kroz Bosnu Hercegovinu, ne strahujući ni od koga. Mi, pogotovo koji smo prognani iz manjeg entiteta, smo pretrpili razna neugadna slučajeve koje su ostale traga nad nama dan danas. Što se tiče iskoraka, osjetio sam to jedno udruženje koje je prvenstveno se bavi, znači živim islamom. Osjećam se tu da živim u islamu.
Znači, to je jedino udruženje koje se bavi ujedinjenjem svih grupacija u jedan, pod jedan saf. Ono zahtijeva puno strpljenja, puno uloga, ali Allah subhanahu wa ta'ala nam je dao priliku na ovome svijetu da posadimo što više dobrih dijela, znači nadajući se Allahovoj nagradi na dunjalu.